To što je Dalibor Nikolić za ubistvo supruge i nerađenog djeteta dobio je 12 godina zatvora, iako je više državno tužilaštvo u završnoj riječi tražilo 40 godina, za advokaticu porodice Nerda Jovanu Pavlović predstavlja vjetar u leđa za počinioce ovakvih djela. Ovakve odluke su praktično potvrda onoga da što gnusnije nasilje vršiš prema ženi i što si više okrutan u načinu oduzimanja njenog života, cijelu svoju odbranu možeš da koncipiraš na tome ubio sam je, ali nijesam htio, i da dobiješ 12 godina zatvora za ubistvo i žene i nerođenog djeteta umjesto kaznu dugotrajnog zatvora. Pošto će predmetna presuda sigurno biti predmet ocjene Apelacionog suda Crne Gore u pogledu pravne kvalifikacije ovog djela, nadam se da se drugostepeni sud neće složiti sa ovakvom odlukom. Prema navodima iz optužnice, Nikolić je tokom 15. i 16. januara prošle godine 8 sati tukao svoju trudnu suprugu, dok se troje njihove maloljetne djece nalazilo u porodičnoj kući. Zumrita je primila više desetina udaraca pesnicama i improvizovanom bejsbol palicom, a ljekari su joj u bolnici konstatovali 5 teških tjelesnih povreda i 11 lakših. Iz višeg suda ovako obrazlažu presudu. Sud nije mogao da prihvati pravnu kvalifikaciju krivičnog djela teško ubistvo, jer u konkretnom slučaju, po mišljenju suda, nije postojao umišljaj za ovo krivično djelo, pa ni eventualni umišljaj, kako je stavljeno na teret izmijenjenom optužnicom. Ovo iz razloga što se odgovarajući vještak medicinske struke na jasan način izjasnio da su teške tjelesne povrede koje su zadate bejsbol palicom zadate u predijelu ekstremiteta, dok je ona teška tjelesna povreda koja je prouzrokovana na licu i koja je direktni uzrok smrti nanijeta pesnicom. Branilac okrivljenog Nikolića, advokat Andrej Jadžić, kazao je za Primorski portal da je jasno da pravna kvalifikacija koju zastupa državni tužilac s postupkom ne odgovara činjeničnom stanju, te da smatra da je sud sve okolnosti cijenio na pravilan i važan način. Sud je to utvrdio od strane nasilja porodice i porodice u zajednici koja je kvalifikovala smrću, no to je pravilno promijenio materijalno pravo i izrekao kaznu zatvora u trajanju 12 godina, maksimalno kaznu zatvora. I dok iz institucije ombudsmana ukazuju da moramo puno raditi kako na represivnim, tako i na preventivnim mjerama, iz nevladine organizacije SOS Podgorica ukazuju na tapkanje u mjestu institucija kada je riječ o zaštiti žrtava porodičnog nasilja. Ne možemo da posmatramo na ubistvo koje je nastalo kao posljedica mučenja, zlostavljanja, pritom trudne žene, da posmatramo kao nešto što se desilo iz nehata. Tako da mislim da nisu sagledane sve okolnosti i zaista nećemo stati na ovome, stvari se moraju mijenjati. Ali ovakva situacija je istovremeno i poruka ženama da na vrijeme potraže pomoć, potraže zaštitu prije nego što se ovakve stvari dese. Već godinama ne nalazimo način da smanjimo broj slučajeva pred nacionalnim sudovima, što znači da osim rada na toj, rekao bih, represivnoj dimenziji, da moramo mnogo toga uraditi na preventivnoj, jer se nekako olako odnosimo prema slučajima koji prethode nasilju fizičkom, kao što su slučajevi mizoginije, govora mržnje koji je okrenut prema ženama. To je samo predsoblje mnogo ozbiljnijih delikata. Posjetimo, nakon 8 sati batinanja, Zumrita je pokušavajući da skuva kafu na zahtjev supruga dobila udarac pesnicom u dio lica ispod desnog oka. Od posljedica prebijanja umrla je 22. januara u kliničkom centru Crne Gore.